أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Svi znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala objavio svoju posljednju knjigu poslaniku sallallahu alaihi wasallam kroz 23 godine. Ono što je bitno kada čitamo Kur'an i Kerim jeste da nam ta činjenica uvijek bude na umu. Da je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i Kerim Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. I da kroz Kur'an i Kerim Allah subhanahu wa ta'ala razgovara sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam, naređujemo određene stvari, zabranjujemo određene stvari, savjetuje ga i to je vrlo bitna činjenica koju veliki broj ljudi ili zaboravi ili pretjera u njoj. Kako čovjek može zaboraviti tu činjenicu? Ili kako čovjek može pretjerati toj činjenici? Ljudi koji zaborave da je Kur'an i Kerim objavljen poslaniku alejhi selam ne dožive ambijent objave. Ne mogu da shvate ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. U datom momentu zaborave da je Kur'an i Kerim objavljen poslaniku alejhi selam. Ljudi koji su pretjerali u shvatanju ove činjenice su ljudi koji misle da je Kur'an i Kerim objavljen samo poslaniku alejhi selam. Da se to njih ne tiče. Ili kada pređu po nekoj stranici i naiđu na kazivanje o Musa alejhi selamu i Harunu alejhi selam, misle da je to vezano samo za njih dvojicu. Ili kazivanje Ibrahimu alejhi selam, misle da je to samo jedno kazivanje historijsko Ibrahimu alejhi selam i da je jedna od glavnih pouka koju on može izvući iz toga da je Ibrahim alejhi selam rekao to i to i da se dogodilo to i to. To nije tačno. Svaki ajet u Kur'anu i Kerimu je poruka tebi. Svaki ajet u Kur'anu i Kerimu je poruka nama. Moramo naći načina i shvatiti šta Allah želi u datom ajetu da nam kaže. Činjenica koju smo naveli da je poslanik alejhi selam taj kome se Kur'an objavljuje i da mu Allah subhanahu wa ta'ala se obraća u Kur'anu i Kerimu se nalazi na svakoj stranici Kur'ana i Kerima. Mi ćemo zato navesti nekoliko primjera i dokazati da Allah subhanahu wa ta'ala kada se obraća poslaniku alejhi selam nekada se u stvari ne obraća njemu, nego se obraća nama. Ali nam se obraća kroz ličnost poslanika alejhi selam. Ili kada se obraća poslaniku alejhi selam, u isto se vrijeme obraća i nama. Zato učenjaci tefsira kažu obraćanje Allaha poslaniku alejhi selam u Kur'anu i Kerimu je u isto vrijeme i obraćanje i nama. To je opšte pravilo u tefsiru. Kada čitaš Kur'an i Kerim, kada vidiš da Allah subhanahu wa ta'ala traži nešto od poslanika alejhi selam i mu zabranjuje nešto, moraš znati da u isto vrijeme Allah subhanahu wa ta'ala traži to i od tebe ili ti to isto zabranjuje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra u 23. ajetu: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ. Gospodar tvoj zapovjeda da se samo njemu robuje. Gospodar tvoj zapovjeda da se samo njemu robuje ili da samo njemu robujete. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I da roditeljima dobročinstvo činite. Ovaj dio ajeta se odnosi na sve ljude. Na poslanika alejhi selam i na nas. Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kad jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ne reci im ni i ne podvikni na njih. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا i obraćaj im se riječima poštovanja punim. U ovom dijelu ajeta vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala nas uči kako da se ponašamo prema našim roditeljima. Kako da postupamo sa našim roditeljima. Koji je najljepši način da čovjek postupa sa svojim roditeljima.
Ništa u ajetu ne bi bilo čudno da poslanik alejhi selam ima roditelja. Poslanik alejhi selam, njegov babo je umro prije njegovog rođenja, a mati mu je umrla kada je imao 6 godina. I Allah subhanahu wa ta'ala mu objavljuje ajete kada je imao 50 godina. Što znači da on nema roditelja. Nema ni djeda, i djed me preselio. Nema ni nene, nema nikog od svojih starijih predaka. I onda se postavi pitanje, pa kome se Allah subhanahu wa ta'ala obraća? Ako govori poslaniku alejhi selam, kada neko od njih dvoje ili oboje kod tebe dožive starost, nemoj im reći ružnu riječ. Budi blag prema njima. Reci im blage riječi. Poslanik alejhi selam nema roditelja. To je dokaz da se Allah subhanahu wa ta'ala obraća nama. Kroz ličnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nekada Allah subhanahu wa ta'ala od poslanika alejhi selam traži određene stvari, a poslanik alejhi selam ih ispunio. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahzab: Ja ejuhan nabiju ittaqillah. O vjerovjesniče, boj se Allaha. O vjerovjesniče, boj se Allaha. Čovjek se može postaviti pitanje, zašto poslanik se nam nije bojao Allaha? Jeste, bojao se Allaha, ali Allah subhanahu wa ta'ala se obraća nama isto. Traži od nas to. Čak i nama je jedan put rekao u Kur'anu Kerimu, u suri An-Nisa, u 136. ajetu: Ja ejuhalladina amanu, aminu billahi wa rasulihi. O vjernici, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika. Dozvao nas sa našim svojstvom vjernika, a onda nam rekao da vjerujemo. Ako nas je dozvao sa svojstvom vjernika, zašto nam kaže da vjerujemo? Kaže Imam Ibn Kathir da ustrajemo na tome. I poslaniku alejhi selam, kada Allah kaže boj se Allaha, to ne znači da se poslanik se ne boji Allaha. Ne, on se boji Allaha, ali Allah od njega traži da ustraje na tom putu, a od nas traži da se bojimo Allaha i da i mi ustrajemo na tom putu. Dalje kaže Allah u drugom ajetu sure Ahzab: وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. I slijedi ono što ti tvoj gospodar objavljuje. Da li je ovaj ajet upućen samo poslaniku alejhi selam? Ne. Taj isti ajet je upućen i nama. Svakom vjerniku je obaveza da slijedi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. U trećem ajetu sure Al-Ahzab kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. I na Allaha se osloni. Poslanik i mi. Svako je dužan i obavezan da se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, dragi brate i draga sestro, kada uzmeš Kur'an i Kerim u ruke, prisjeti se ovog pravila i vidjet ćeš da Kur'an i Kerim ima posebnu slast kada shvatiš da ti se Allah obraća kroz poslanika alejhi selam. Da ti se Allah obraća kroz Ibrahima alejhi selam, kroz Nuha alejhi selam, kroz Musa alejhi selam. I onda ćeš iz svakog ajeta biti u stanju da izvučeš određene pouke i poruke. U prvom ajetu koji smo danas citirali, u suri Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala nastavlja svoje obraćanje poslaniku alejhi selam i kaže njemu: وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Kaže, budi prema njima pažljiv i ponizan. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. I reci, gospodaru moj, smiluj im se, oni su mene, kad sam bio dijete, njegovali. Divna poruka Allaha subhanahu wa ta'ala, u kojem nam govori kroz ličnost poslanika alejhi selam kako treba čovjek da postupa sa svojim roditeljima. Da li danas mi postupamo po ovim ajetima? Ili mislimo da su ovi ajeti objavljeni poslaniku alejhi selam da se nas ne tiču? Jesi li ikada podignuo glas? Jesi li ikada povisio svoj glas na svog oca i na svoju majku? Jesi li ikada ih naljutio? Ako jesi, onda znaj da ne slijediš ono što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio tebi kroz poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini pokornim svojim roditeljima i da nas učini sljedbenicima poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Aqulu qavli hada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نشيد الحياة. تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات.